Denis Zvizdić, predsjedavajući Vijeća ministara BiH, obratio se zastupnicima Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope u Strasburu i odgovarao na njihova pitanja. Zvizdić je istakao da su zastoji Bosne i Hercegovine na evropskom putu prevladani. Cilj je, kaže, da Bosna i Hercegovina što prije dostigne aktuelne statuse zemalja u regionu. Akcenat je ipak bio na prevladavanju izbjegličke krize. Zvizdić je pozvao Vijeće Evrope da ozbiljno razmotri mogućnost da se plan prihvatanja izbjeglica proširi na svih 47 zemalja članica organizacije. Ukoliko bi se to dogodilo, i Bosna i Hercegovina bila bi spremna da u skladu sa svojim kapacitetima preuzme dio obaveza, istakao je Zvizdić. O aktuelnom problemu izbjeglica Zvizdić je razgovarao i s predsjedavajućom Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope, ali i o aktivnostima unutar Bosne i Hercegovine koje nas, kako je rekao, vraćaju u fokus evropske mape. Da Bosna i Hercegovina vrlo uspješno prisjedava Vijećem Evrope, pa do činjenice da se spremamo da krajem ove ili početkom naredne godine podnesemo aplikaciju za članstvo, što će značiti jedan novi ugovorni odnos između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Predsjednica Brasso je pohvalila usvajanje niza strategije i reformske ekonomske agende, te dodala da je to jedini ispravan put prema Evropskoj uniji. Posebne su čestitke stigle za ponovno otvaranje Zemaljskog muzeja. Jer je to zajednička kulturna baština koja vas ujedinjuje, a vaša se zemlja treba graditi na onome što vas ujedinjuje, a ne na onome što vas razjedinjuje. Stoga, mnogo vam hvala. Još je jednom istaknuto kako je historijsko predsjedavanje Bosne i Hercegovine Komitetom Vijeća ministara izvanredna prilika za političku afirmaciju društvenih vrijednosti, ali i za promociju ekonomskih, kulturnih i turističkih potencijala Bosne i Hercegovine.